Polovina od ukupno 18 socijalista u skupštinskom sazivu Milanovca oformilo je prošle sedmice posebnu odborničku grupu, jer, kako su objasnili, njihove većinski koalicijoni partner SNS ne daje nikakva zaduženja članovima opštinskog veća koji dolaze iz redova SPS-a. Kako je za Telemark tada izjavio šef nove odborničke grupe Srboljub Nešović, naprednjaci ne uvažavaju ljude iz SPS-a s kojima vrše vlast po koalicijonom sporazumu. Sva tri člana veće iz redova socijalista, Marija Nikit, Miletić, Nenad Vučićević i Milojko Živanović tvrde suprotno. Kažu da u timu predsednika opštine obavljaju zadatke u skladu sa iskustvom i strukom i da su aktivni u raspravama koje se o dnevnom redu vode pre javnih sednica opštinskog veća. Uključena sam u radne grupe vezano za formiranje odluke o parkiralištima, koja je odluka usvojena sad na Skupštini. Zatim sam uključena u radne grupe što se tiče saveta za izlazak na teren i odgovaranje zahteva građana. Formiram te izveštaje, ja kao rukovodjelac radne grupe. Odgovor na tvoje pitanje, odnosno na vaše pitanje, jeste da se ja osjećam i ravnopravnim članom i opšte prihvaćenim. I čak sam u jednom od prethodna dva, tri veća, kada je bila tema sport, ovaj, jako dugo diskutovano u tu temu, jer i pokušavam neke stvari da objasnim šta bi trebalo mi u našoj opštini da uradimo, e sad je druga stvar zakonski, da li to možda bude odrađeno za mesec dana ili nam treba malo više vremena. Naravno da učestvamo u veću i uvaženi smo prilično, ali ako bi čak došli do preglasavanja, pa mi ne možemo tri naprema, ako naši drugovi neki misle da mi možemo ovaj, sa tri člana veća da ovaj, donesemo odluku protiv Osam članova drugih, to je prosto nemoguće. Čak i kad bi došlo do preglasavanja, ali se nikad ne preglasavamo. A čime se vi bavite uvek? Ja se uglavnom bavim socijalnim pitanjima, tako da nije, nisam baš decidno nešto posebno zadužen socijalnim sindikalnim pitanjima. Živanović osuđuje formiranje nove odborničke grupe, jer je, kako kaže, besmisleno i nestatutarno biti opozicija unutar svoje partije koja je na poziciji. Neki naši drugovi, da ih ne imenujem, nikako ne mogu da prebole to što oni nisu više na funkcijama, nekim funkcijama. Nikako da prebole. Pa su onda i pored tih odluka valjani koje smo imali oni su van pokušavali da, da kažu zabijaju trnu u zdravu nogu. Većnik Živanović i devet odbornika koji su ostali u prvobitnoj odborničkoj grupi socijalista u lokalnoj skupštini podržavaju politiku predsednika opštinskog odbora SPS-a Jovice Carevića. Carević je podsjetio da grupa koja se preko SPS-a, kako je rekao, bori za funkcije, a ne za budućnost partije, već četvrti put pokušava da destabilizuje stranku i da im se to više ne može opraštati. Naš izrašnji odbor je preključao državo sastanak i mi smo, ovaj, sa 14 glasova za, jednim protiv i tri uzdržana glasa dali predlog za isključenje svih devet članova i socijališke partije Srbije i to će biti ovaj, to je dostavljeno rukovostno sučke partije u Beogradu. Carević objašnjava da će vrh stranke odlučiti po predlogu iz Milanovca kada se novi članovi rukovodstva SPS-a u Beogradu detaljno upoznaju sa situacijom a nova odbornička grupa socijalista u Milanovcu nazvala se Ivica Dačić SPS Gornji Milanovac. Ali će po statutu u Skupštine opštine izgleda morati da promeni ime, jer previše liči na Ivica Dačić SPS Jedinstvena Srbija, što je naziv već postojeće odborničke grupe. Socijalisti su u Milanovcu manjenski partner na prednjacima i nisu im neophodni za većinu.